Savez za bolju Srbiju, SDS, LDP, LSV, najoštrije osuđuje izjavu predsjednika PUPS-a Krkobabića, da ako ne pobedi Vučić, penzioneri mogu da se oproste od penzije. Tom izjavom on direktno zastrašuje penzionere i dovode ih u zabludu. Podsjetimo, jedino su 90-ih godina u Srbiji, kada je penzijski fond opljačkan, penzije kasnila. 2,5 penzije i 23 meseca poljoprivrednih penzija. Dolaskom DOS-a na vlast i vlade premijera Zorana Đinđića, te penzije su i taj dug penzionerima su vraćene. Dolaskom SNS, PUPS-a, JUL-a, odnosno novih pokreta socijalista, i njihovih koalicijonih partnera na vlast plate i penzije su smanjene za 10%, a istovremeno PDV je povećan od 18% na 20%, povećan je porez na imovinu na 100%, poskupila struja 10%, uvedene takse, odnosno akcize na struju, poskupila akcize na gorivo, gazirana pića, alkohol i cigarete. A od ove 2016. godine svi opštinski budžeti u Srbiji su smanjeni za 10%. Zbog smanjenja transfera novca iz republičkog budžeta. Također su smanjene subvencije za poljoprivredu 3 puta, od 12 na 4.000 dinara po hektaru. Također mnoga obećanja SNS-a i njihovih koalicijonih partnera nisu ispunjena. Od obećanih 100 milijarde investicija, sećate se to 2012. godine, nema ništa. Mnogo je manje investicija nego za vreme Tadićeve vlade. Izostale su mnogobrojne privatizacije, FAP-a sa finskim SIS-om, nema Mercedesa u Ikarbusu, nema Mubadale fabrike čipova. Obećano je paljenje druge visoke peći u Smederevo, je izostalo. A Železara i pored profesionalnog menadžmenta i dalje pravi gubitak od 400 miliona eura. Da podsjetim, 400 miliona eura je cifra koliko košta izgradnje deonice autoputa od Niša do granice sa Bugarskom.